U našem gradu danas sunčano i veoma toplo vreme. Jutarnja temperatura iznosila je 22 stepena, tokom dana do 37. Duva umeren jugoistočni vetar brzinom 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1016 milibara. Sutra u Novom Sadu takođe veoma topao dan. Jutarnja temperatura biće 20, dok će najviša dnevna iznositi 38 stepeni Celzijusa. Duvaće slab vetar severozapadnog pravca brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak biće povišen u odnosu na normalu i iznosit će 1015 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da su visoke temperature u proteklom periodu loše uticale na kvalitet voćnih vrsta. Izuzetno visoke temperature u poslednjih nekoliko nedelja uticali su na kvalitet kod većine voćnih vrsta. Ove visoke temperature odrazile su se na kvalitet plodova, pre svega kod većine voćnih vrsta plodovi su dosta sitniji u odnosu na godine kada je normalna količina padavina. Pored toga masovna je pojava ožegotina i te ožegotine se dešavaju ne samo na plodovima, nego već i na listovima i mladarima. Do petka u našem gradu sunčano i veoma toplo vreme. Najtoplije će biti sutra, 38 stepeni. U petak će biti uslova za poslepodnevne pljuskove sa grmljavinom. U subotu nas uz padavine očekuje i osetan pad temperature, pa će taj dan sa 27 stepeni biti najsvežiji u narednih 5. Oblačno sa kišom bit će i u nedelju, a razvedravanje se očekuje u ponedeljak u drugom delu dana. Svim hronično obolelim i osetljivim osobama se savjetuje naročita opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu nervoze, malaksalosti i glavobolje. Preporučuje se izbjegavanje boravka na otvorenom u najtoplijem delu dana, primjena adekvatne zaštite od UV zračenja kao i smanjenje fizičkih napora.